Na graničnim prelazima u Srbiji juče su predstavnici poslovnog udruženja Međunarodni transport iz Beograda organizovali dvočasovni protest, tačnije blokadu graničnih prelaza sa kamionima iz razloga što su nezadovoljni sa visokim cenama goriva i akcizama koje se usto naplaćuju. Mi smo bili na graničnom prelazu Tovarnik Šid i evo šta smo tom prilikom zabeležili, šta nam je rekao predsednik poslovnog zajednice Međunarodni transport Neđo Mandić. Cilj ovog protesta je samo da se skrene pažnja na naše probleme. Oni su vezano najčešće za Ministarstvo finansija, Upravu carina. Jasno, najveći problem koji imamo su zadržavanja na granici i na unutrašnjim terminalima. Zbog takvih zadržavanja mi mnogo manje možemo da radimo, odnosno da pređemo kilometara, time manje ostvarimo dohodak, manje su nam plate vozača, što uzrokuje njihov odlazak u druge zemlje, tako da to je jedno. S druge strane, puno je u zemlji terminala koji se plaćaju potpuno nezakonito, sa nikakvim objašnjenjima, samo ne može pocariniti dok ne platiš. To znači, to je jedan dio problema. Drugi dio problema je pitanje konkurentnosti naših prevoznika na domaćem tržištu, jer naše tržište je otvoreno, prevoznici drugih zemalja mogu da voze našu robu i to je u redu. Ali nije u redu ako mi imamo takve uslove, primjer uslov goriva koji utiče 40% na našu cenu koštanja. Kod nas je gorivo mnogo skuplje nego u okolnim zemljama. Imamo razliku od 30 do 40% ili od 20 do 40% su oni jeftiniji već sa gorivom i normalno mogu biti konkurentni i odnijeti to. Predstavnici ove poslovne zajednice traže od države da, kao i u drugim zemljama u našem regionu, iz akcize koju plaćaju na gorivo pomogne transportna preduzeća i špeditere.